Ah, çok kamyon ve triple. Radisson. Ne için ama? Yorup çalma. Ne yok? Evo kadar. Evo. Eşya kal. Evo. Pričetim. Stani. A se obrči kamera? Kesin A se obrči kamera? Dobre. A secka? Ne. Kaži mi koliko, ja ću ti kaži, evo, našlo game. Kaži koliko koči. Koliko, Ne. koliko Ne. kasni na tom Ne. mislu. Po glas provali. Evo, piše ti brojke. Hej, hej. Sad sam ga spustio, sigurno ću kove. Pa 10, možda 10 sekundi. 15. Čekaj ga sad će, 1, ko... 1, 2, 2. Jurčano. Ma nema veze, ajde neka. A što, daj da gojam bre kako igra. Koliko? 9 je tačno 7 sekundi od kasnije. To ti delay. Ala, znaš da pada FPS, pao mi sigurno. I da sam stavio ono na quality, treba stavim ono kurac, kasnije ću na mjesto. Da, tačno se vidi kako... Mislim, na secku. Kako da bi... Majke, ti ga nabijem mrtve. Što? Nabija se, u muda mi se nabi, pička, umate mi. A što ne staviš na... da nema delay? Da be, ja imam od nasu, pa ne može be, konj. Pa muđi ko kasni 10 sekunda, a ne meni jebem te usta. Ajde da vidimo kako igraš ili on. Govno jedno. To je te pukli, ja? Ne. Što da pušam, budi neko? Lele, koliko su spo... Lele, lele, lele! Majko ti jebe, mrtvi da ti jebe, majko. Ja se isparijem. A šta ovaj 430 drvi kurac ovamo? Što mi se on došao ovamo? Pa treba njega Ko da je? gledam. Pa ovaj 430. Majke da mu ga nabijem je. I sad ja treba njega da gledam umjesto teški tenkovi da pucu. Oklop mi se obijem. Kačem na kurac. Ajde, begi. Puni be, puni be konju be. Puni! Kritično. O, semenjar ti, puni be, puni, puni! Gledi, bro. Ajde, bubi ga. A moje ga ću... Lele, mora smanjim ono... Ne kočim, ali... A mogu kuću da izrušim? Ma neću. Ti koči imaš 120 FPS. Abe, ovo je leđ! Abe, je čiz, ali lele, koliko mi ide na kurac ovaj. 430 ovaj. Ajde si puko. Puko si majke, ti ga spavim. Bro. Pa bravo majmone. Koliko puni motion? Ne znam. Puko. A već, pobedili ste, kepovali ste. Ovom ga smo. Eh, bravo, neko izašao. Sa strane si ga kritično ti si vrate majke. Uj, falim te kurcu ubili ga. Znate, sad će mi napsujete, imam 80 FPS-a kao da imam 30, tako osjećaj imam. Jej. Ja ga promašim, ajde! Te bro, ti si. Te bro, ti si retard.
Бегай, бегай, бегай! Ođe T30 da me skove jedno će mi zakuca XR u glavu. Gle se ovo. Evo pička sad izlazi ovdje. Ne u rikosti su. Al da mi gubimo ove čovječe. Ne znamo vi što nisu kepovali. Lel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 
Kako pisti? Brate, leđa jebeno, leđa. Leee. Ne. Ček da ugasim stream, da upalim Brat. Opet, samo mora ostavim ovaj kurs. To završi game u kam. Da, Alexo ti... Desetke. Zabav si igram. Što mi se sad Google neće upali, ajde. Gledaj go! Bravo. A radi stream? Sad ovaj novi. Čekaj da bi. Radi. Radi. Koje sad ja ime da mu promenim? Menage videos. Bro, jebem ti govno. To. Edit video. Ne. Ej, ga isu četiri. Kako imaš šok? Ne? Igramo... Vot. Kako imaš hot kz? Šok. Hot kz, jedan ogn. A šta ušao ovo? Komentariše. Šta komentariše? Promeni ime. A što neće stream? Evo ga, radi. Ajde, jebote, znači dok krenemo čekaj jedan jedan. Čekaj, stani, be, stani. Kako se st... Mabo. A već me boli kur... Čekaj, stani, ajde, kad sam već krenuo, what... kako zove to? Se zove ona pozajina kad kažeš. Tam dnev. To, to, viš kako si ti pamet? Humb, nail... Tam dnev. Sad ću dođem. Sad ću dođem isto. Evo ću skin. Sad mora pustiti ove autistične, no copyright. Neće moj brat pobrzo, tek 5-4. Kako da sma... Treba da kupim Spotify, kupim, da instaliram Spotify. Jer tu može se više smanjiti. Thumbnail. Playlist, šta je ovo? Stavio sam no, it's not made for kids. Normalno kad psujemo kao majmunčine, normalno da nije za kids. Beži be šta sam pustio evo. Eh, čekaj sad vidim doći mi secka. Ulaziš Alexo? Alo bro! Nisi tu. Dobro. Evo ga, radi, hvala ti kurcu. Pa Alex može poziv. Pozdrav za Straleta. Evo uđi da me iznabustuješ Straleta. Koliko imaš suba? Za naj... Naj... Ne od svih... Ima... Lex raid. Ajde bre, ajde. Da li će mi svetka sve? Neće uvijek. Lex raid. Oće li be, ko da pališ dizela? Znam šta ide, avakari. Avakariš no. Čim da li radi? A ima li 60 FPS-a si izabere? Ima. A ja sam naj... No, da je, no partija dok ti to. Kada što nije full screen, brate? Što sa strane crna? Ili sam ja glup? Kada staviš u full... Full screen, bre. A, jest. Nego sam ja glup, jest. Čekaj, Alexa, ulaziš? Da znam da li da startujem jedno. Pa nemoj, onda evo, ja sam izašao sad. Šta si izašao? Dobro, da krenim jednu, ili ne? Čekaj be, ja sam u ovo govno, znači ulaziš da ti invite'ujem. Invite'uj me? Pa nisi online. Kako be nisam online, si normalan. Majke mi moje, piše mi da nisam... Jebe mi ti dete, lažem te, ajde, pa nisi online.
Си добро ти? Добро. Ниси бре, нема те. Какви дери, мале брате, ги били, ја не верам. Шта се за сад погубио? Ајде, вај ти ме. Абе, бе, ми ти дете крво. Обе, погледај шта пише, тролуете ме, си нормалан, погледај. Добро, бе, тролуем. Погледај стрим. Иди, кликни на тој. Тролуем тебе. Укуцај, на кој си акаунт, Алексо? Мос, Алекса или... Па имам га на ово Сърбиан Асасин. Па имам га на ово акаунт. Ај ти мен инвайте. Чекай. Не, бре, тој багувало нешто. Ево ти фнизи, направи вод. Ајде. Па можда ниси на мој сервер, јебе ми ти детенце. Ма бре, нема везе, тој значи сервер. Кликни на тој, Илјо. Кликни на пријатељ. Чекај бе, не еди лајна. Јебем ти овај фластер. Одра ме живог. Hoće li? Evo menja, kao da mu radim generalku, a ne da menja server pičkom u Martinu. Inače, da stavim broj telefona, da mi donirate, da mi uplaćujete kredit. Tako, ništa za drugo, ništa. Ja mi ti plan. Ajde! Pa što... Daj u grupu pošalj ovaj govna. Što bi da prodaje? Što bro, šta da te gledam. Ko bi u grupu? Pa u drkine vrbe. A zajebi biteri kupičku me. Ajde Lex, ova kariš nam. A je Luka? Ajde, maš pet skender, ajde. Pa Luka. Pa Luka? Pa misli je lud be, Alek, a ovaj Luka... Ne može. Šta piše ovdje, ne sviri? Where we are, there is Victor. Ne sviri, o tek sad vidim. Ajde, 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 ajde. A klikni sad na prijatelji, vidiš da ti neće. Čekaj, neće. Aleksa, ti si izgubljen u vremenu i prostoru, ne možete nađi ovdje. Ti će mi kažeš. Čekaj, vidim da li sam stavio ako mi uđe momer u sobu. Ostaje ko ste na ruku lepio sa izolir traku. Pod case. Mute na ovo. To je to. I klikni prevuci, i klikni prevuci konta. Ko gleda? Čekaj. Aleksa, gledaš ti? Ne, stavi nešto u opisu streama. Mora poslušam strah mi. On je iskusni streamer. Sad ću stavim, će me boli kurat. Lada je najgora mapa. Ajde malo. Šta si ti? A ti si ST1 pro, da? Da. Jebe da mi setka sad. A streamuje ovaj strah mi. Da. Onda bio sam nogat u live budala. Zvam sebe, neće ga ni majka. Strah mi puši kurac. Nisi su tišom to već. Šta si glup, ili oj, nosi glup, brate. Brate, isto mi radi, mislim, malo bolje. Luka i Alex. Bolje radi, bol. A svjetska Luka, a lepo radi. Brate, znaš mi šta koči sad? Ne, bez evanca. Ozbiljno ti kažem. Čekaj, ti to mene zebao, že te... Ne bavam se. Evo že govno ti da izveš meni. Ako bi si drugirao, ako bi si drugirao... Erwin? Čuti mi, Aloš. Prekini mi, Aloš. A gledaj ovaj majmu što me gura, be. A može na kio se priča? Jedan ti oca, pomeri si. Čuti, naš koliko se čuje kod mene. A si čulo na kio kad sam pričao? Da, naš koliko se čulo. Idiote. Aj opet za reknika. Spotan sam. Lelelelelele napred. Da se čuješ ako je. Kretiš na štetu. Aj ubi me. Kako se smeje kao. Puni, puni, lele, ortenjera me puni. Ubi ga bati, sprvu sam ga ubio. Gledaj koliko tenkuje. A dobro, svi pogodila, ajde, neću se, želim se. Svakog je pogodila artiljerija. A dobro, mene otkinula za... Ovog sam digao u vazduh, progeta. Lele, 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 lele. Sad sve vas... Izbrišem igricu, brat. Urnis, urnisa nas, brat. Idi napred, idi napred. Ma jeste da mu ubije konkuror. Neće, ja ću ga vam... Jebeni ti mamicu, nemoj me guraš. Jo, Alekso, jo! Jebeni ti! Ilija, kuraj me. Za 500 lele, opet asim. Lele, mene ne staje da bi. Brate mi, Luka. Lele T95, li. Lele, levo, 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 defend, burst, kick.
Šta je Iliju, te palite? Lele, top mi ne radi, ništa mi ne radi. Meni sve otišlo u kurac. Isto. Prate mili, gledaj šta su tankovi. A be, ko je ovaj be? I sad mi se ovaj nakalemio tu na sredinu. Lele, gledaj. Uvlači se nas, brate, ima da nas urniši artiljerija. Jebeno da se nam niču mrtvo. Mrdno, preko me. Lej, lala, lala. Kao pičku materno, pišam ti se na igricu, mrtvo da ti se pišam. Kogu napraviš, to li sam bez... Sam uopšte krenuo da igram Mermiti mamicu. Mrtva artiljerija. Man, ću ti spavnim dete. Gledaj artiljerija sad kad napravi triple kill. Ne, sad će double napraviti. Bem tigricu, mrtvu. Ouuu. Ode! Ako si crko. Evo. Rate mili. Čekaj, sad ću te pozvam, stani, moram ne. Samo mrtvu, artiljeri. Pasti. Aj be, Luka, isteraj, brata. Ne mogu bez tebe živjeti. Pa kako da ga isterujem sad za pola sat kad će ne ispališ? Ne li pošao i tebe? Gdje otiš ovaj? Ciganin. Gdje otišao? Otišao da proplakne muda, odakle znam gdje otišao? Neca, otišao bate da igra Sony. Va? Jo, Aleksu, te ovo... Neca, otišao da... Dobro, čuo sam te otišao da igra Sony. Ustavi ga jebam, jo. Sad ga treba čekat. Koga? Aleksu? Nuce se. Pa ti ljeba trijeba. Ti da pustim ja sad, a da smanjim mnogo. A znam. Nuce se muzik. For streaming. Sada mi da neku bolest. Možeš, 10 sati imam. Ovo sve bolesne pesme. Moj, ja neću ni pustom ovo, jer kad ne bili pesme. Ajde be, Aleksu, može? Pa, ajde. Evo, ajde. Ajde. Ovo. Ajde, ajde, bravo. Ajde uzmi još smijete za mojte zapalim, jebem te usta. Ču te zapalim bez sa punta. Ajde. Palim kućice, dečko, be, znači nemoj me smaraš, bre, više, be, znači. Smaraš, dečko! Čko! Ko? Pa jes priča sam sa sobom. Ali priča ti sam sa sobom, da, može, ne problem. Ču ti zapalim kontejner, kuće. A da, nema problem. Da li priča sa sobom? Da, da, sad treba. Da li priča sa sobom? Da, vrti čega? Odlično, desetak. Znači, majko ti je. I artiljer je ovakav te grune, goodbye. Koje, koje, ima artiljer? Ilio, sad će toj arti da bog da utepa. Pa da bog da ti se planja zapalila. Gde je da idem, Luka? Levo. Levo. Gde je levo, be? Gaj, govna riju. A jeste, gospodin, malo pametan bilo je. Pa šta da pucam levo, mojega? Palme. Palme. Luka, gdje je da priče? Luka, bre, si glub. Bravo, ne mora, ne mora pričaš jebem te usta. Pričaj be konjino. Uši kurac. Sad ću pratiti, gleda idem po FV. A ne da me ruka boli. Čuma. A be tu Luka be. Ili se sve ugo... Aleksa? A, ajeju, Aleksa tu si? Tu sam, tu sam. Ja pomisli pokom internet sad od zemlje udarim. Dobro, idem i ja. Nemo.
A fora je neca da dođe pa tada streama. Pa da imamo za uspomenu da umrem od zmeja. I šta kurac ovdje da pucam ja? Sam misli necu na live kad krene da reč. Pa to to. Kaže bm ti. Jao. Da mislim gor ne mogu u vodu, lele majko. To li moraju da uradim. Pa ja mislim da svi dugmići ima izvadi stastaturu koji postoje. Ej, baterija mi se ispraznila. Dobar, dobar. Samsung make it possible, znaš? A kog da pucam ovdje, brate? Najgluplje moguće mjesto. Šta bre puca? Lala reloader, lala mrtav se. Reloader? Brate, skinuo mi je 300-500 godine. Pa šta ste tu kemperijan mojega sukači? Ne bre, on mi je skinuo 1200 damage. 1300? Uveš govno slista. Sad će artiljerija i bravo. On je on to... Op, op, priki, ajde priki. Da on koja je Ilio, kaži ga, aj kaži ga, kaži ga, on no, ne. Pa nije Ilija ako ga ne promaši. Pa nije Ilija ako ga ne promaši, ajde još jednom da ga promašim, ajde za trećeg. Ja promaši ja dingo, si ga brin. Nisam ga ni pogodio. To bi špjar možno 50. Treći put, brate, ajde četvrti put da ga promaši. Beži odatle artiljerije ćete gađa. To, bajčo. Lelelele, gdje mi prođe metak od artiljerije. A nisam ni spotu. Koliko si glup? Novenčin. Otkad u artiljeriju bi si me bolestan, ona bi te stanovala da je artiljerija. Oooj! Dingova me badger. Badger. Badger me dingo. Kog da pucam je ovdje? Not penetrated. Ava kari, ajde. Jebo sam to ušao, ajde izađi siso moljko. Mrtav se. Jupi. Moj tu. Bravo, sad ću si idem. Ne. Udići. Čujem kod Lukas. A ispaljuješ? Otići prvi ispaljuje. Brate, srušilo se drvo ovdje, jebem mi mu seme. E, bravo. Abe, evo ga! Ja sam mnogo dečko operisan. Kako kurac radim ja ovdje? Oni svi prošli. Gledaj debila ove brate. Sad će mi ovdje izađe. I posle zamude da se uvati. Ti si čovjek za tovata. Ajde idi kod Lukas, ajde marš. Ajde. Evo ga majmun. Ajde, to bajču, ajde kovi, tu uve bajču, ajde još jednom, ajde. Ajde ću ti jebem smrnjim. Evo artiljerija pucu. Koliko im jedna? A ne, nije pukao artiljerija. Sad će puknu mene. A gdje je pet da pucam? Punim zlato bolu na klatka. E pet! A? U... pečurku. U muda moja ću ga probijem mojega. U pečurku ću ga probijem. A sam spotovan? Kako ga ceniš? Pa ne znam kasni ti brate. Pa ne, nego kako? Nisu i sadao, sad će budeš. Ako izađe on. Brate, on je s... dobro mi je ih dosta. Ti gubio ovo vidi. On be dole bebe mu dete. Begi, begi, begi! Lele, ću ti promaš. Gle sad artiljerija. Samo sam mu se ti obao i... Pa ću punim hebra. Što he? Malo spot, on sam 100%. Gle sad ovo, 800. Ma ne, mora... Čudo ne pucam artiljerija, ovo je neko crveno slovo. Šta je danas? 5. september. September, bravo, ovo je decembar. Ovi kepuju be čoveč. Kepuju mojega. A be ovaj, Aleksus je tu? Nos. Ajde be. Či igramo? Zavam se, čekaj, još nisam završio. Ne, idem kod Lukasa sad. Ozmijem.
Да, да, да. А ти ова косо едно за... А ти хочеш да ти остане жива турбина, па што си пичка? Звам се, ниси пичка, иди. Кажи, аз съм пичка, ако е. Видимо сцен, да че играш после, после данес. Па, могуче. Ало, отиш озбино, озбино сега. Хочете после данес да играм? Айде, само да се набустим до... Хочете? Айде, свин, чуем. Ай дон, па там викин, шта ќе спаваш бе. Ќе одрадим украцове тоа. Него моќе ме боли кура. Добро. А могу еден метак да погодим и бе ми ти племи мртви. Чуемо се после, дајте, чуемо се после. Ве фалим те курцу, ти се фалим. Ебем ти говно смрдило. Ебат. Ko be kefuje be, ko kefuje, nemoj ti zapalim. Jebat, jebat!